Biblijske priče. Pripremite se da pođete na jedno izuzetno putovanje. Upoznajte se sa svojim vodičima, sa Simonom, pripovedačem lutalicom i Gimelom, njegovom pouzdanom kamilom. Sa njima uđite u drevni svet gde će izuzetna dela običnih ljudi zanavek izmeniti tok istorije. Prisustvujte nezaboravnim pustolovinama sa carevima i pastirima, ratnicima i prorocima. Najveći junaci i legende iz Biblije ponovo žive. Apostoli. Posle Isusove smrti i vaskrsenja, mnogi njegovi sledbenici posvetili su se širenju Isusove nauke kroz Judeju. Evo Simona Petra i Jovana na putu prema Jerusalimskom hramu na večernju molitvu. Molim vas, Gospodo, ima li u vašem srcu dovoljno dobrote da pomognete sirotom starom hromom prosjaku? Srebra i zlata nemam. Ali ono što imam, to ti dajem. U ime Isusa Hrista, Nazarećanina, prohodaj! Čopav od rođenja! Dobri narode Izraelja, zašto zurite u nas kao da smo zahvaljujući božanskoj moći mi učinili da ovaj čovjek prohoda? Bog Avramov, Isakov i Jakovljev, Bog naših otaca, blagoslovio je svog slugu Isusa. Ova čuda vršimo u njegovo ime. Simon Petar je ribar bio, sledio je Isusove reči, kupljao je oko sebe svakog što leči. Uklanjao ljudsku patnju, kod bolesnih i slepih i hromih, bio je ribar ljudskih duša u ime Isusa. Njihova vera i ubeđenje bili su za druge spasenje, jer apostoli su bili učitelji svima. Mogu da hodam, mogu da hodam! Slava Hristu! Simon Petar ga iscelio! Sad je trenutak, Anase. Moramo ovome stati na put ovde i s mesta. Kapetane, uhapsite Simona Petra i Jovana zbog svetogrđa.
razumem. Simone Petar iz Galileje, uhapšen si zbog propovedanja protiv jevrejskih zakona i običaja. Kakvom silom? Ili da bolje kažem, po čijem ovlašćenju si ovo radio? Časni pripadnici Sinedriona, ako me pitate kako sam iscelio ovog čoveka, onda moram da priznam da ja nisam nikoga iscelio. Ovog čoveka je iscelio Isus Nazarećanin. U njegovo ime su ta čuda bila moguća. Samo Bog ima moć da isceljuje i čini čuda. Dobri narode Izraelja, čuj me. Bog je počinio neverovatna čudesa kroz Isusa Nazarećanina. Upravo ovako kako ja činim ista čuda u njegovo ime. Simone Petre, moraš poštovati jevrejski zakon, kao i svi drugi. Odlazi sad odavde. Upozoravam te da nikad više ne propovedaš u Isusovo ime, inače će ovaj sud da te razapne na krst kao običnog jeretika. Ne možemo da ne govorimo o čudesima koje smo videli i čuli dok smo bili sa Isusom. Koga da poslušamo? Ovaj skup ljudi? Ili Boga? Svetogrđe! Ubrzo ljudi su prevaljivali velike udaljenosti kroz pustinju samo da bi čuli kako Simon Petar govori i kako bi videli njegova čudesa koje je činio u Isusovo ime. Nadam se da ćete Simon Petar izlečiti, majko. Njegove moći su tolike da čovjek može da se izleči čak ako prođe samo kroz njegovu senku. Slava neka je Isusu! Oh, izlečena sam! Zašto ga nisi ubio kad si imao priliku? Narod ga voli. Došlo bi do pobune. Ali on govori ljudima da daju novac siromasima umjesto hramu. Tačno, tačno. Ne smemo da prepustimo Jerusalim kultu verskih fanatika. Kralj Irod bi se razbesneo. Simon Petar mora umreti! Mnogi sledbenici Isusovi dopali su tamnice zato što su propovedali o njemu. Ponekad bi ih čak i ubili. Kako vas dvojica možete biti tako veseli? U zatvoru smo. Čast je patiti zbog Isusa, gospodine. Nagrađeni smo za naše patnje i ja ću rado trpeti zbog Isusa, makar i u smrt otišao. Simone Petre i Jovane, idite u dvorište hrama i recite narodu kako glasi u celosti poruka o ovom novom životu. Ali tamničari! Šta to bi? Poslali smo ih po Simona Petra previše od jednog sata. Gospodari, zatekli smo tamnicu zaključanu sa tamničarima pred vratima. Da, kapetane, pa. Ali kad smo otvorili vrata, Simona Petra i Jovana nije bilo. Nije.
E, gospoda, Simon, Petar i Jovan su u hramu. Propovedaju u hramu. Budale! Poslušavši anđela, Simon, Petar i Jovan stigli su tog jutra pred hram sa svojim mladim prijateljem Stevanom. Simone, Petar iz Galileje, Sinedrion. Ova situacija mora pažljivo da se reši. Ako mislimo da izbjegnemo pobunu, voljeli bismo da podelite svoju mudrost sa nama na jutrošnjem sastanku Sinedriona. Simone, Petre, strogo smo ti naredili da ne propovedaš u ime Isusovo. Moramo slušati Boga, a ne ljude. Bog naših očeva vaskrsao je Isusa iz mrtvih, onog isto koga ste vi ubili, razapevši ga na krst. Dosta! Prisustvovali smo tim delima, istina se ne može sakriti. Sačekajte napolju. Moramo nešto da uradimo. Ceo grad je zarazio svojim svetogrđem. Ne smemo da rizikujemo da od Simona Petra načinimo mučenika onako kako smo to učinili sa Isusom. Gamalije, šta ti kažeš? Ako zbori laži, njegove će reči ubrzo biti zaboravljene. Ako zbori istinu po želji Božijoj, onda nećemo moći da ga sprečimo u tome koliko god se trudili. Simon, Petar i Jovan bili su kažnjeni i pušteni. Međuvremenu čoveka po imenu Stefan, narod je slavio zbog čudesnih isceljenja i snažne, nepokolebljive vere. I tako možete vidjeti, prijatelji, da Isusova moć deluje kroz mene. Nekako sam znao da ćemo ovdje zateći Simona Petra. Ovo se potpuno otelo kontroli. Treba da napravimo primjer za čitavu Judeju. Ti ljudi su bili neobrazovani ribari pre nego što su sreli Isusa. Sada citiraju sve te spise jednako dobro kao mi, a govore više jezika nego naučnici. Neverovatno. A Isus reče, idite u svet i svima prenesite blagu vest. Stefan je najgori od svih njih. Da, bio je predan Jevrejim pre nego što je upoznao ove... Sledbenici Isusa. Za mnom. Isus, vaš Mesija, koga ste razapeli na krst. Jeste li došli ovamo da čujete blagu vest? Obavešteni smo da je Stefan iz Jerusalima prekršio zakone jevrejskog naroda. Verske vođe, ljubomorne na Stefanovu popularnost, u potaji su naterali neke ljude da počnu da šire laži o Stefanu. Imamo svedoke. Koji su posvedočili da si počinio svetogrđe spram Mojsija i spram Boga? Sledbenici Isusa nisu sledbenici Boga.
Ovaj ovde je najopasniji kriminalac, narode moj, zato što vam je zarazio um i dušu. Rekao je da će Isus Nazarećanin, koji je osuđen na smrt zbog sličnih laži, uništiti hram, promeniti običaje koje nam je zaveštao Mojsije. Njega se treba plašiti, a ne slaviti ga. Bog ne živi u hramovima koji su sagradile ljudske ruke. Nebo je moj presto, kaže Gospod preko svojih proroka, a zemlja moja podnožje nogama mojima. Dosta! Pomenite makar jednog proroka koga vaši preci nisu progonili. Pobili su čak i one koji su predvideli dolazak Mesije, vašeg Mesije, koga ste izdali i ubili, Isusa Nazarećanina. Očaravajući Stefan propovedao je i lečio mase, zbunjivao čudesima i pesmama ih vezivao za sebe. Čista srca bez straha, on je sveštenike ostavljao bez daha, pa su se digli protiv tog učenja, naredili da umre od mučenja. Njihova vera i ubeđenje za druge bili su spasenje, jer apostoli su bili učitelji svima. Jer apostoli su bili učitelji svima. Mogu da vidim slavu Božju. Vidim kako se nebesa otvaraju, a Isus stoji odmah kraj Boga. Isuse, oprosti im grehe njihove. Primi moju dušu, Gospode. Njihova su čuda lečila bolesne i hrome. Izdržali su muke i stradanja u Isusovo ime. Njihova vera i ubeđenje bili su za druge spasenje, jer apostoli su bili učitelji svima. Jer apostoli su bili učitelji svima. Ej, Savle! Hvala što si nam pripazdio na odeću! Očistit ću Jerusalim i svet od jeretika kao što je Stefan. Uhapsit ću sve sledbenike Isusa u čitavoj Judeji. Ne! Ne! Sledbenici Isusa nisu bili u stanju da otvoreno oplakuju svog prijatelja Stefana. Savle i prvosveštenice češali su grad u potrazi za njima. Ovde nije bezbedno, Simone Petre. Savle nas sve traži. Moramo otići. Slažem se. Prijatelji, u Jerusalimu je sada previše opasno za nas. Ljudi su gluvi za naše reči. Baš zato moramo preneti blagu vest onima koji žele da je čuju. Plašeći se Savlovog progona, sledbenici Isusovi pošli su različitim putevima. Simon Petar, Jovan i Filip pošli su u Samariju. Kasnije su se Simon Petar i Jovan vratili u Jerusalim, propovedajući usput po selima Samarije.
Filip je nastavio sve do Gaze kako mu je anđeo rekao. Ali bez obzira na to gde su išli, sledbenici Isusa širili su blagu vest hiljadama ljudi koji su postali vernici. Ova pisma pominju tebe, Savle iz Tarsa. Kao i zaslanika u ime Jevreja radi progona sledbenika Isusovih širom Rimskog carstva. Zatražio sam od verskih vođa u Damasku i širom Judeje da te podrže u lovu na te nevernike. Otići ću u Damask i dovesti te jeretike ovamo u lancima. Zašto me progoniš? Ko si ti? Ja sam Isus, onaj čije sledbenike loviš noć i dan. Ustani. Gospode. Idi u Damask i sačekaj tamo dalja uputstva. Savle, Savle! Šta se desilo? Ja slep sam. Bejah slep i pre. Tek sada vidim istinu. Zovem se Ananije. Došao sam u posetu Savlu iz Tarsa. Ne progovara već 3 dana. Neće da jede, neće da pije. Nikad ga nisam video ovakvog. Znam. Savle iz Tarsa, znam da si došao u Damask da progoniš vernike. Ja sam Ananije. Isus mi je došao u viziji i rekao mi da dođem kod tebe. Bio si slep, ali Isus ti je vratio vid. Isus ti je oprostio, Savle. Molim te, zovi me mojim rimskim imenom, Pavle. U međuvremenu broj vernika je rastao kako su sledbenici Isusovi širili njegovu poruku. Na svom putovanju Simon Petar je posetio selo po imenu Lida. Ali Simone Petre, Eneja nije ustao iz postelje 8 godina. Sa Isusom sve je moguće. Eneja iz Lide, Isus Hrist te iscelio. Ustani i hodaj.
Kako da ti se odužim, Simone Petre? Slava Hristu, a ne meni. I tako je Simon Petar celog života putovao i propovedao, donoseći blagu vest svima koji su želeli da čuju. Visoki sveštenici bili su besni kada su saznali da je i Pavle postao Isusov sledbenik. Poslali su naoružanu stražu Damask da ga pronađe i ubije. Anas i pravosveštenici čuju da ovde propovedaš o Isusu. Još dok ovde pričamo, naoružani vojnici češljaju grad i traže te. U redu je, pusti ga. Zaprečili su gradsku kapiju kako ne bi mogao da odeš. A imam jednu ideju. Znam kako Pavle može da umakne. U strahu za njegov život, Pavlovi prijatelji su mu pomogli da pobegne iz opkoljenog grada tako što su ga spustili niz zidine u velikoj korpi. Po odlasku iz Damaska, Pavle se vratio u Jerusalim, a zatim u svoj dom u Tarsu. Tamo je sreo Varnavu i zajedno su pošli na Pavlovo prvo misionarsko putovanje. Preplovili su Sredozemno more i stigli do Soluna. Zatim do grada Listre. Sveti su Bogovi Rovima! Niko u Listri ranije nije čuo za Isusa. Kada su Pavle i Varnava iscelili jednog bogalja, ljudi su pomislili da su to prerušeni bogovi. Sveti su bogovi Olimpa! Sveti su bogovi Olimpa! Sveti su bogovi Olimpa! Iscelili ste hrame! Vi ste sigurno naši bogovi Hermes i Zevs. Došli ste nam kao ljudi! Ne, mi nismo bogovi. Došli smo ovamo da vam donesemo blagu vest, evanđelje, kako biste mogli da okrenete leđa tim glupim mrtvim idolima i slavite jednog jedinog Boga, čiji je sin Isus Hristos. Na svom drugom putovanju, Pavle je sa svojim prijateljem silom otišao u Filipe. Tamo su zli dusi omogućili jednoj mladoj robinji da predskazuje budućnost. Kada je Pavle iz devojke isterao zle duhove, njeni gospodari naredili su da Pavle i Sila budu bačeni u tamnicu. Ako ovi ljudi pobegnu, bit ćeš mi lično odgovoran. Te noći, dok su Pavle i Sila bili u tamnici, zemljotres je protresao Filipe. Razbijeni. A vrata su se otvorila. Bolje da umrem od sopstvene ruke. Nema potrebe da to radiš. Još smo ovde. A vi ste zaista veliki ljudi. Molim vas, gospodo, šta moram da uradim da bi bio izbavljen? Veruj u Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spasen.
I tako su Pavle i Sila otišli s Filipa. Sila se zadržao u Vereji, ali Pavle je nastavio do Atine prenoseći blagu vest svima koji su hteli da slušaju. Narode Atine! Sad možete upoznati tog nepoznatog boga koga slavite. On je jedan jedini bog. Stvorio je nebo i zemlju, more i sve ostalo. Samo jedan bog! Tvoje zamisli o bogovima, o jednom bogu, zanimaju vas. Molim te, vrati se da nam još pričaš o Isusu Hristu. Na svom trećem putovanju, Pavle je ponovo preplovio Sredozemno more i posetio Efes. Tamošnji trgovci, naročito jedan od njih, zvani Dimitrios, plašio se Pavlovih propovedi. Nisam prodao ni jedno svetilište od njegovog dolaska. Sada govori narodu da ne slavi naše idole. Rukom načinjeni bogovi uopšte nisu bogovi. Oni nemaju nikakve moći. Kolege trgovci, mi od ovog posla živimo. Gubimo novac, ne samo ovde u Grčkoj, već i širom sveta. Bog nije tričarija. Ne brine me toliko izgubljena dobit koliko to što ti, sledbenici Isusovi, poriču značaj naše velike boginje Artemide. Dobri narode Efesa i Grčke, taj čovjek nije bog, ne. On želi da uništi naše bogove. Tog čovjeka ne treba da slavimo, njega treba ubiti. Velika boginja Artemida Efeska! Velika boginja Artemida Efeska! Velika boginja Artemida Efeska! Dobri narod Efesa! Ovaj čovek ne može da ugrozi uticaj velike boginje Artemide, čiji je lik pao sa nebesa. Ako Dimitrius ili bilo ko drugi ima nešto protiv tog čoveka koji nije učinio ništa da bi unizio našu svetu boginju, neka podnese tužbu na uobičajen način. Pavle je znao da će biti uhapšen kada se vrati u Jerusalim, ali želeo je da pruži Jevrejima još jednu priliku da prihvate Isusa Hrista kao svog Mesiju. Uhapsili su ga rimski vojnici i poslali u Kesariju. Pavle iz Tarsa, po zahtevu Sinedriona, izveden si ovde pred namesnika Kesarije. Namesnik Festus je u svojoj beskrajnoj milosti odlučio da lično sasluša tvoju priču. Plovio sam od Troje do Atine, od Efesa do Korinta. Isus je svojim apostolima rekao da rašire njegovu blagu vest, i ja sam tako i činio. Svetogrđa! Jeres! Zahtevamo smrt za Pavla iz Tarsa. Po optužbi za... Dosta! Ja sam namesnik Festus. Odlučujem koji zločini zaslužuju smrt, a navodni zločini ovog čoveka ne zaslužuju nikakvo prolivanje krvi. Pavle iz Tarsa, šta ti kažeš? Hoćeš li da ti ja sudim? Moram se pozvati na svoje pravo rimskog građanina. Žalim se Cezaru! U redu, Pavle. Pošto se žališ Cezaru, kod Cezara moraš otići. Pošto se Pavle žalio Cezaru, morao je da otplovi do Rima da bi mu sudio car lično. Bila je kasna jesen,
i žestoka oluja besnela je dve nedelje danju i noću. U oluji najveći deo tovara bačen je u more da bi brod bio lakši. Te noći, Pavle se molio za bezbednost svih na brodu. Razbašćemo se! Pustite sidra! Anđeo Boži obećao mi da ćemo svi preživeti. Spasavaj se ko može! Bekimo! Spaseni će biti samo oni koji ostanu na brodu dok ne dođe vreme za odlazak. Obećao da niko od vas neće biti izgubljen u moru. Pavle je prevalio daljine, šireći Hristove istine. Lovio je svuda gde ljudi ima, govorio bogatima i sirotima. Borio se protiv aspida i guja, nevremena žestokih oluja. Ta su čuda veru budila u svima, od Jerusalima pa do Rima. Njihova vera i ubeđenje bili su za druge spasenje, jer apostoli su bili učitelji svima. Jer apostoli su bili učitelji svima. Brod se nasukao na peščani sprud blizu ostrva Malta, mnogo milja južno od Rima. Radoznali Maltežani došli su da vide ko su ti stranci na njihovoj obali. Pogledajte! Ali otrov te zmije dovoljno jak da ubije 10 ljudi, on mora... On... On je Bog. Ja nisam Bog. Moja moć potiče od Isusa Hrista. Ove stvari činim u njegovo ime.
Pavle je ostao na Malti do proleća, propovedajući evanđelje i isceljujući mnoge ljude. Kada je stiglo proleće, Pavle se ukrcao na drugi brod kako bi nastavio putovanje do Luke Puteoli u Italiji, a zatim kopnom do Rima kako bi mu sudio Cezar. Tarsa. Da. Čekali smo te. Molim te, želimo da čujemo u šta veruješ. Malo toga znamo o tim sledbenicima Isusovim. Osim da su svuda progonjeni. Molim te, reci nam više o tome. Da. Cezar nije sudio Pavlu. On je živeo u Rimu 2 godine, srećan što može svima da propoveda o carstvu Božijem i o Gospodu Isusu Hristu. Sledbenici Isusovi putovali su širom sveta i širili evanđelje. Sledbenici Isusovi, kao što su bili Simon Petar i Pavle, trpeli su progone od ljudi koji nisu želili da čuju evanđelje. Ali sledbenici su bili čvrsti u svojoj veri, čak i kad su bili suočeni sa smrću. Njihova putovanja i propovedi pomogli su da se poseje seme hrišćanstva širom sveta. Činili su čuda u ime Hrista, lečili, darivali čuda 300. Ništa im nisu mogle ni strašne oluje, jer Isus uvek s njima tu je. Njihova vera i ubeđenje bili su za druge spasenje. Apostoli su bili učitelji svima. Jer apostoli su bili učitelji svima.